To je Gorgonija, Crvena Gorgonija. Dakle, to su veliki listovi koralja koji su neka spadaju u mekane koralje koji žive trenutno na duljinama tek preko 40 metara iznad više nema i na mjestima gdje su snažno struje jer ona se zapravo hrane ono što destruira se. Ovo je crvena, a ovo je žuta. Vidite male čašice koralja, koralje su zapravo životinje, izgleda promišljati. Ovo je malo žuti pjetlić. Evo naše škarpine. Ono što je kod nas u svakom slučaju jedna od najljepših stvari je velika dobra vidljivost podmorja i potopljeni brodovi koji su potonuli u nekim stvarnim situacijama. Vani u svijetu potapljaju brodove da bi bili interesantni roniocima, ali to su brodovi bez povijesti, bez ničega. To su brodovi koji su potonuli u nekakvim bitkama u Prvom svjetskom ratu, u Međuračju, koji su se sukali negdje, gdje su ljudi poginuli, neki su preživjeli, gdje su bila spašavanja. Dakle, svi ti brodovi imaju svoju priču, to su kao nekakvi muzeji zapravo na situ, upravo na mjestu gdje se desila ta velika tragedija, svaki put tragedija. Nema ništa lijepo nije bilo od toga da se brodovi potapljaju. I tako da, to su nekakva izvedna rodnja, često su vrlo duboka i može se često ući utrobe tih brodova, to su i veliki brodovi po 100-200 metara dugački. Samo unutra je sve puno pijeske, nakupina sedimenta i ako mašite perama, morate mahati perama da plivate, da se te sedimenti ime i više ne vidite ništa i lako se zapravo izgubiti unutar tog broda i nekaj je teško izaći. Ove žute su polače, to je vrsta spužbe. Vidimo kako su propelere, kada nisu propelere i ronioca, vidimo koliko su velike brodovi. Najveći broj tih brodova se nalazi oko Visa i u Istri. Oko Visa je bolje roviti tih brodova, jer tamo daleko Istri more je daleko bolje vidljivost. U Istri je tada dolazi neka popa, bacane se vidjeti pjesak i tamo vidljivost puno slabija, onda ima puno zanimljivih brodova, ali recimo za fotografiranje tu tamo puno teže. To je marina. Ovo su pužići stražni škržnjaci, 2 cm veliki, kladoine, ovo je dugočaste recimo, ovo je šarpina. Na ovakvim fotografijama i našem ovo izgleda kao da je tropsko, ali to rijetka slučajnost. Ovo je brod Tijat koji je umirovljen prije godinu dana, možda prije, on se prije 12 godina sudario svoj ovdje, koji se zove Plavi Jadran, i koji je potonuo na licu mjesta, to je u Šibenskom arhipelagu. I sad, kad probite na tom brodu, još uvijek se nalazi tavica gdje su ove Frida Loriku, kad su se sudarili u kabini, imate kaput od kapetana, brodske karte, sve njihove stvari su ostale. Tako da je jedan trenutku zaustavljen život, svi su srećan preživjeli, se ih je potrala na brodu, tako da nije bilo te vrste tragedije, i od sigurno da je čovjek kupala dok je privalo. Tako da je baš zaustavljen jedan trenutak. Ovako često je imeni na nekakvih 70-80 metara, kako koji dio broda, vrlo dugo koji je dosta loše vidio u svijetu.